U okviru infrastrukturnih radova na području opštine Gornji Milanovac u toku je izgradnja kišne kanalizacije u Železničkoj ulici, koja iz opšte bolnice treba da se uključi u Glibića potok. Vrednost ovih radova je oko 5 miliona dinara, a sredstva je obezbedila opština Gornji Milanovac po Savetu Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Prema rečima predsjednika Kovačevića, nakon završetka ovih radova sledi nastavak druge i treće faze radova na rekonstrukciji opšte bolnice. Ono što želim da najavim svakako jeste da ćemo u toku ovog leta raditi kružni tok kod bivše ideje i da ćemo raditi kompletnu rekonstrukciju Takovske ulice zajedno sa 1300 kaplara sve gore do snage, znači od zgrade opštine pa skroz gore do izlaska maltene iz gradske zone. Kada budemo završili te radove, vidjet ćemo sa Putevima Srbije i sa nadležnim ministarstvom kako ćemo spojiti tu deonicu praktično do pristupne saobraćajnice, da bi kada se pristupna saobraćajnica završi, ukinuli teretni saobraćaj koji prolazi kroz grad, da bi on išao samo pristupnom saobraćajnicom, a da bi dobili potpuno novu saobraćajnicu negde od Srčanika sve do Gornjeg Milanovca, koje bi koristila samo laka vozila. Tako da imat ćemo kvalitetnu infrastrukturu u narednom periodu i trudit ćemo se da sve ono što smo zacrtali ove godine od velikih kapitalnih infrastrukturnih projekata i uradimo. Kovačević je dodao još da je opština raspisala javne nabavke za određene ulice i lokalne nekategorisane puteve na seoskom području i da kreće prava građevinska sezona kada su u pitanju radovi na rekonstrukciji i izgradnji na teritoriji opštine Gornji Milanovac.